Jutros je iza druge diskvalifikovan Robert Mitrović, bivši muž Viki Mitrović, a sada se za medije oglasio njegov blizak prijatelj koji ne krije razočarenje zbog njegovog postupka. Prisjetimo se, ranije u toku jučerašnjeg dana Robert je prijetio produkciji da će se otrovati tabletama, pa je odlučio samo inicijativno napustiti reality, zbog čega će naravno snositi posljedice, odnosno televizija Pink će od njega na sudu potraživati 50.000 eura zbog kršenja ugovora. Svi smo razočarani u njega, ne možemo da ga prepoznamo, ni ja ni njegova porodica. Oni ga ne poznaju takvog, otac njegov plače, ne može da vjeruje šta mu se dešava i zašto se tako ponaša, rekao je Robertov blizak prijatelj.